U Pazovačkom pozorištu, koje postoji od 1903. godine, veliki trag je ostavio Juraj Ondrik, koji je ceo svoj život proveo na sceni kao glumac, ali bio je i čovjek koji je voleo poeziju, pesmu i muziku i zato se u obeležavanje memorijala u njegovu čast uključuju sve programske forme društva Heroj Janko Čmelik. On nije bio samo glumac, bio je i solo pevač i režiser, čak znači svirao je, ako se ja ne varam, čak i na harmonici, ali znači mislim da sam u pravu. Tako da u svemu je recitovao, je u svemu je bio zastupljen u svim programskim formama. Programi u okviru ovogodišnjeg memorijala će trajati do kraja mjeseca. Počinjemo 15. decembra u 19 časova sa premijerom Pazovačkog kalendara. U 20 časova tog istog dana će biti prezentacija mladih vina u organizaciji udruženja pazovačkih vinara. Sljedeće srede će biti književno veče, u četvrtak predstava Ad Infinitum, u petak maratonci trče počasni krug, a 25. decembra je najavljen božićni koncert. Pored ostalog, u prostorijama Slovačkog narodnog doma će biti božićni bazar, a božićni štandovi će biti postavljeni i pre programa u holu pozorišta.